الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Zahvala pripada Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova. Salavat i selam neka su na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda alejhi selam, koji bijaše najdareživiji čovjek, a najdareživiji bijaše upravo u Mubarek mjesecu Ramazan. Salavat i selam neka su na poslanikovu alejhi selam porodicu, na njegove časne ashabe i na sve one koji ga slijede u dobru do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, ušli smo evo u zadnju trećinu Mubarek mjeseca Ramazana, za koju je naš poslanik alejhi selam kazao ahiruhu itkun minen niran. Njegova zadnja trećina je oslobađanje od džehennemske vatri. Kako se evo bliži kraj Ramazana, srca vjernika su i radosna i tužna. Radosna jer su evo uz Allahovu pomoć skoro ispostila još jedan Ramazan, time izvršavajući još jedan od šarti dužnosti Islama i nadajući se Allahovoj nagradi, a tužna zbog toga jer sa odlaskom Mubarek Ramazana odlaze i mnogobrojne blagodati i ljepote koje se mogu osjetiti i doživjeti samo u mjesecu Ramazanu. Na nama je zato da maksimalno iskoristimo još ovih preostali nekoliko dana kako ne bismo bili od onih za koje je Melek Džibril poslaniku alejhi selam kazao: Muhammede, propao je onaj ko dočeka mjesec Ramazan, a ne budu mu oprošteni grijesi. Zato bi naša najčešća dova u ovim zadnjim danima Ramazana trebala biti: Allahumme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allahu moj, ti si onaj koji prašta, voliš da praštaš, pa oprosti meni. U mjesecu Ramazanu, kao što znamo, počelo je i objavljivanje Kur'ana, i to upravo u ovoj zadnjoj trećini. I da Ramazan sa sobom nije donio nikakvu drugu blagodat osim blagodati Kur'ana, blagodati Allahove upute, bilo bi nam dovoljno. A da se objava Kur'ana desila upravo u ovoj zadnjoj trećini Ramazana u noći Kadr, to nam Allah uzvišeni, osim kratke sure Kadr, pokazuje i potvrđuje nam u još jednom kratkom kur'anskom ajetu u kojem se kaže: Inna enzelnahu fi lejletim mubareke inna kunna munzirin. I mi ga objavljujemo u blagoslovljenoj noći i mi uistinu opominjemo. Ova zadnja trećina Ramazana odlikovana je velikim blagodatima i posebnostima. Jedna od tih posebnosti jeste i ta što se Božji poslanik alejhi selam u ovoj zadnjoj trećini Ramazana više posvećivao ibadetu nego što je to činio u prethodnim danima. Pa tako se u Muslimovom sahihu može naći predaja koja se veže za Hazreti Aishu radijallahu anha, da je kazala: Vjerovjesnik alejhi selam bi, kada bi nastupila zadnja trećina Ramazana, pritegnuo bi, smotao bi svoju odjeću i noći bi oživljavao ibadetom zbog kojeg bi budio i svoju porodicu. U drugoj predaji, koja se također veže za Hazreti Aishu radijallahu anha, kaže se: Vjerovjesnik alejhi selam bi u prethodnim 20 dana i noći i klanjao i spavao, međutim, kada bi nastupila zadnja trećina Ramazana, noći bi oživljavao namazom i zikrom. Kao što vidimo, Božji poslanik alejhi selam bi posebno se u ovim zadnjim danima i noćima posvećivao ibadetu zbog kojeg bi posticao i pozivao svoju porodicu kako bi se svi zajedno okoristili blagodatima ovih noći. Navodi se u jednoj predaji da je Božji poslanik alejhi selam jedne večeri toliko dugo klanjao da je čak na jednom rekatu proučio cijelu suru El Bekare, Ali Imran i En-Nisa, a kada bi dolazio do ajeta koji govori o Allahovoj prijetnji, molio bi Allaha da ga sačuva od nje. Kada je završio dva rekata te na file, ugledao je kako ide Bilal ibn Reba radijallahu anhu da najavi skori dolazak sabah namaza.
Dakle, Božji poslanik je čitavu noć proveo u namazu. Također, u predajama se navodi da je i Hazreti Omer, radijallahu anhu, posebno se posvećivao ibadetima u ovim zadnjim noćima Ramazana, pa se navodi da je veći dio noći klanjao sam, a onda bi pozivao i svoju porodicu, svoju djecu, govoreći im namaz, namaz, i učeći kuranski ajet وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِسْسَلَاتِ وَسْتَبِرْ عَلَيْهَا, naredi čeljadi svojoj da namaz obavljaju i ustraj na tome. Naravno, poruka ovog kuranskog ajeta odnosi se i na sve nas, jer nas Allah Đelešanuhu neće pitat za nafaku naše djece, jer nafaka je svakome od dragog Boga određena i propisana, ali će nas pitat jesmo li svojoj djeci naređivali namaz i jesmo li bili ustrajni u tome. Zato neka nam ne bude teško da se u ovim zadnjim noćima Ramazana posvijetimo ibadetu, da pozovemo i svoju porodicu, da svaku večer barem po dva rekata klanjamo zajednički namaza kako bismo se svi zajedno okoristili blagodatima ovih blagoslovljenih noći. Još jedna od posebnosti ove zadnje trećine Ramazana jeste i ta činjenica što je Božji poslanik alejhisselam zadnjih 10 dana Ramazana provodio u itikaf. A cilj itikafa je odvajanje od ljudi i potpuno posvećivanje pokornosti Allahu Dželešanuhu kako bi on sa nama bio zadovoljan. Evo, ovaj Ramazan je Allahovom voljom, a uslijed iskušenja koje nas je zadesilo, svojevrstan itikaf za sve nas. Prilika je ovo da se više posvijetimo sebi, da razmislimo o sebi, o svojim grijesima i da vidimo gdje to možemo i trebamo biti bolji. Zato pozivam sve nas da iskoristimo ovu priliku koja je pred nama. Krunišimo završnicu ovog mjeseca pojačanim ibadetom, noćnim namazom, nafilama, zikrom, sadakom, dobročinstvom, druženjem sa Kur'anom, eliminisanjem slabosti i svega onoga što nam ne da da budemo bolji. Molim Allaha Đelešanuhu da nas na tom putu pomogne, da nam grijehe naše oprosti, da nam ukabuli ibadete u ovom mjesecu i da nam da zdravlja i rahatluka da svi zajedno dočekamo Bajram očišćeni od grijeha. Amin, ja Rabbel Alemin.